Na ulazu u vrtić Bambi proširen je prostor, a pored staze za decu sa posebnim potrebama planirano je i postavljanje mobilijara za decu i roditelje. Direktorka preškolske ustanove Čikajova Zmaj Milka Colić kaže da će ovi radovi koji se izvode u vrtiću Zmaj biti gotovi do kraja jula. U vrtiću Bambi smo krenuli sa radovima pre mjesec dana, već su radovi pri kraju. Nekih 99% je završeno. Pod krovom smo stavili novu radnu sobu, trijažna prostorija je proširena i glavni ulaz ispred vrtića je i produžen i pokriven krovom i još neke sitnice, mislim na unutrašnji deo ovog prostora za radnu sobu, treba da se privrše. U toku su i pripreme za radove u Prvomajskom cvetu koji bi trebalo da počnu krajem jula. Ove godine na drugom spratu biće izgrađena dečija radionica od 100 metara kvadratnih. Završavamo drugi sprat kao što smo i najavljivali. Prošle godine je završen prvi, ove godine drugi i naredne godine ide treća faza, to je spoljašnji deo vrtića se uređuje i dvorište vrtića. Najavljeno je i uređenje dvorišta u vrtiću Lane. Sutra krećemo, ovdje nam dolazi firma Ade Drumovi, u centralnom vrtiću uređujemo dvorišni prostor. U vrtiću Zmaj smo pola radova već završili, ove nedelje krećemo i sa stolarijom. Molerske radove smo naravno već završili u sva tri vrtića. Postavljamo kapije, ograde i ja očekujem do kraja avgusta da privršimo u pet vrtića apsolutno sve radove. Direktorka Colić kaže da će zbog nadogradnje prostora od 400 metara kvadratnih radovi u Prvomajskom cvetu trajati i u septembru i dodaje da veliku podršku ima od lokalne samouprave. I ove godine naša lokalna samouprava finansira kao i prethodnih godina, osim u Prvomajskom cvetu gdje imamo 13 miliona i 700 od ministarstva Slavice Đukić-Dejanović, ali i povrh toga lokalna samouprava je dala učešće od 5 miliona i 100 da završimo drugi sprat. Zbog obimnijih radova i bezbednosti dece, direktorka ove predškolske ustanove naglašava da će do kraja jula dežurati vrtić Crvenkapa, a da će od 1. avgusta po završetku radova deca boraviti u vrtiću Lane.